Današnjom partijom vraćamo se na početak 20. veka. Vidjet ćemo jednu fantastičnu igru koju je odigrao čuveni Aleksandar Aljahin sa belim figurama protiv nepoznatog igrača. U pitanju je italijanska partija i nakon naravno napada na centar, crni uklanja pretnju, sledi mala rokada sa jedne i druge strane, posle čega Aljehin koristi priliku da uzme nazad svog pešaka, preteći lovcu i crni se povlači. Sledi novi pritisak na skakača, crni povlači skakača E7, biva napadnut i drugi skakač koji se povukao na E8, Aljehin nastavlja sa prodorom, igra D6, dvostruki napad, crni nema izbora, eliminiše tu pretnju, ali biva još jednom napadnut i prisiljen da igra skakačem G6. Nije to kraj, Aljehin je nastavio sa pritiskom lovac G5, razvoj lovca i nova pretnja. Sada lovac napada crnu damu koja nema slobodnih polja. Crni ne sme igrati pešakom jer je vezan od strane lovca. Jedina mu je nada da se sačuva najjača figura, vraćanje skakača F6. Aljehin razvija drugog skakača C3, crni pokušava da se oslobodi ovog opasnog vezivanja i nalazimo se u prvom kritičnom momentu ove partije. Aljehin je očigledno želeo da zakomplikuje situaciju. On je odigrao miran potez. Odigrao je damom C2. Ostavio je na milost i nemilost svog lovca. Crni sav srećen uzima lovca, ali to je sve bilo sračunato. Aljehin vraća milo za drago. Dama uzima skakača G6 koristeći se vezanim pešakom. Kao što vidite, lovac je na toj dijagonali i vezao je pešaka tako da ne može uzeti damu. Pretnje su nove. Pretnje su da nakon toga skakač uzme pešaka G5 i još jednom poveća pritisak na protivničkog kralja. Crni odlučuje da igra skakačem H7, odbrani svog pešaka skakačem i damom, ali zato Aljehin dovodi svog drugog skakača u napad. Igra skakačem D5. Nalazimo se u novom kritičnom momentu ove partije. Šta igrati kao crni? Crni se odlučio da igra kraljem H8. Možda je dobro da se vratimo jedan potez nazad. Šta mislite? Zašto je Aljehin sakrio svog lovca? Omogućio, odvezao pešaka, omogućio svom protivniku da, eto, uzme ovu damu kao poklon. Šta bi se desilo da je pešak uzeo damu? Došlo bi do neverovatnog, silovitog napada, do dvostrukog šaha, skakač E7, napad na kralja od strane skakača i lovca, tako da crnome ne bi bilo izbora, morao bi da igra kraljem H8 i izgubio bi partiju. Skakač uzima pešaka, bio bi to fantastičan i jako lep mat. Očigledno da je crni shvatio ovu opasnost i da nakon dolaska skakača D5 shvatio šta planira Aljehin. Zato je prvo sklonio svog kralja na polje H8 i naravno uklonio se od tog opasnog dvostrukog napada. Nalazimo se u novom kritičnom momentu ove partije. Aljehin je na potezu i on još jednom igra potez koji nije toliko očekivan. Verujem da ste se svi nadali da će igrati damom, ali on je igrao skakačem E7. I na to je crni odgovorio, šta mislite šta? Šta biste vi igrali da ste crni? Crni je igrao dama uzima tog skakača. Crni je shvatio da je taj skakač tolika pretnja da mu nema spasa i odlučio da žrtvuje najjaču figuru. Kako bi to izgledalo ako se vratimo jedan potez nazad? Da vidimo šta bi se sada desilo da sada pešak uzme damu.
Još jednom, skakač uzima pešaka je mat. A šta bi se dogodilo da se u ovoj novoj poziciji igra nešto, na primjer, pomeri dama na D8 i kakve su pretnje po crnoga? Naravno, možda bi se partija nastavila ubacivanjem drugog skakača u napad, skakač E5, sa novim pretnjama. Šta mislite, šta bi se sad desilo da se sad uzme dama? I šta bi se desilo? Desilo bi se sljedeće. Skakač uzima pešaka, šah. Kao što vidimo, crni kralj nema kut. Dama je prisiljena da eliminiše pretnju, ali ništa ne sprečava mat. Dama je uzeta i mat. To znači crni nikako ne bi smeo da igra pešaku. Možda pokušaj da se prebaci skakač na F6 i organizuje kakva takva odbrana. U tom slučaju možda bi se partija nastavila fantastičnim prodorom. Lovac uzima pešaka F7, preteći naravno crnoj dami. I šta sad? Ako crni skloni damu, šta može da se desi? Fantastičan potez je skakač F5. Nova pretnja, dama preti da uzme pešaka G7, da bude mat, tako da sada crni nema izbora, mora da vrati topa na G8 žrtvujući svog topa, ali ništa za to. Šta igrati kao beli? Šta biste vi igrali kao beli? Verujem da biste uzeli možda ovog topa. Nije top bitan. Fantastičan nastavak bio bi dama H7. Bravo za sve vas koji ste vidjeli ovaj potez. Žrtva dame i to da bi kralj uzeo damu i nakon ovog napada lovcem napravio mesto skakaču, prisiljavajući kralja nazad, slijedi fantastičan mat. Skakač F7. Mat. To su znači bile te pretnje zbog kojih je crni nakon dolaska skakača na E7 ipak odlučio da žrtvuje. Žrtvovao je najjaču figuru. Aljehin uzima damu, protivnik, nepoznati igrač, uzima damu i reklo bi se da je opasnost otklonjena. Nalazimo se u posljednjem potezu ove partije. Aljehin igra potez i crni predaje. Šta je odigrao Aljehin? Koji je to toliko opasan potez u ovoj situaciji kada više nemamo dama i kada više nemamo tog opasnog skakača u igri? Doduše imamo pešaka koji preti da dođe do topa, ali tu je to skakač koji brani. Aljehin je odigrao skakačem E5. I crni predaje partiju. Kakve su pretnje? Pretnje su velike. Ako crni samo skloni svog topa ispred pešaka, pretnje je kao u prethodnom slučaju. Skakač uzima G6 mat. Znači to nikako ne bi smeo da igra topom E8. A šta bi se dogodilo ako se on odluči da igra recimo skakačem F6? Ili topom F6. Za početak skakačem F6. Ako igra taj potez, naravno ostavlja mogućnost belome da pešak uzme topa, dođe do promocije, da šah. Naravno, u ovoj situaciji crni može da igra kraljem H7. Šta bi se dogodilo da nakon toga beli odluči da poveća pritisak lovcem F7, pošto kao što vidimo skakač brani polje G8 i pripreti svom protivniku uzimanjem pešaka G6. Crni bi morao da prvo igra G4, pokuša da napravi mesto svom kralju jer sledi lovac uzima pešaka, šah i nakon pomeranja kralja novi šah, tako da kralj srećom ima to polje G5 i naravno verovatno bi beli nastavio sa pritiskom, sišao bi damom na G7, uzeo pešaka, možda bi crni
probao da žrtvuje svog skakača, ne bi li napravio mesto svom kralju, ali Beli nije prisiljen da uzima tog skakača, već može jednostavno da nastavi sa napadom skakač F7 i šah. I naravno, da, dve mogućnosti crnome kralju. Jedan izbor je kralj F4, u tom slučaju bi partija završena, dama E5 je mat. Drugi izbor je kralj H4 i u tom slučaju bi se isto ubrzo završila partija. Ako bi nakon napada pešakom G3 crni sišao kraljem na H3, usledio bi mat skakačem G5. Naravno, postoji mogućnost da crni žrtvuje svog skakača, ali produžuje samo malo partiju i ipak kralj H3, skakač G5, mat. To je što se tiče te prve zanimljive varijante. Mi se vraćamo još jednom nazad. Ipak je činjenica da je ključno polje za odbranu tog pešaka G6, možda ipak dolazak topa na F6. Šta mislite, da li top F6 spasava crnog? Naravno da ne. I dalje su pretnje velike. Pretnje su sada što niko nema da ništa ne sprečava promociju pešaka. Recimo pešak E8, promocija u damu, šah. I naravno, nakon ovog poteza, možda top F8 ili možda skakač F8. U prvoj varijanti top F8 šta bi se desilo? Naravno, skakač G6 je ipak mat. Što znači da možda nakon ove promocije možda je bolje braniti skakačem. Ako bi se crni zaštitio skakačem umjesto topom, fantastičan nastavak je. Skakač uzima pešaka, šah. Kralj H7, skakač uzima skakača, šah. Kralj H6, G4 jednostavno oduzima slobodno polje kralju. I sada nova pretnja, bilo šta da igra crni, recimo pokuša da izvrši kontranapad, ništa ne može da odbrani damu H5, mat. To je što se tiče i ove zanimljive kombinacije. Mi se vraćamo zato tih nekoliko poteza nazad, da vidimo da li je nakon topa F6 mogao Beli možda odmah direktno da krene u napad. Ne mora da se lazi pešakom na E8 i uzima damu. Šta bi se desilo da je Beli napao skakačem G6, dao šah? Očigledno da bi taj šah prisilio crnoga da uzme skakača. Sada bi bilo zanimljivo izvršiti promociju damu, dati novi šah. Crni sada mora da se brani skakačem. Dama uzima skakača, šah, kralj H7. Dama daje šah, kralj H6 i dama H8. Nema spasa crnome kralju. Još jedan jako lep zanimljiv mat. I to je sami kraj. Nećemo više vidjeti ništa, toliko za danas. Nadam se da ste uživali u ovim fantastičnim kombinacijama i briljantnoj igri čuvenog Aleksandra Aljahina. Ja sam usto pokušao da vam dočaram još malo zanimljivih varijanti koje nisu igrane i koje su isto toliko lepe i prijatne za oko. Toliko za danas.